Uvaženi gospodine predsjedniče Republike Srbije, poštovane dame i gospodo, dragi gosti. Veliko mi je zadovoljstvo da vas večeras u ime pripadnika Ministarstva odbrane i Vojske Srbije pozdravim i zahvalim što ste se odazvali našem pozivu i što nam prisustvom iskazujete poštovanje. Ovo je prilika koju neću da propustim. Da istaknem neka od dostignuća i prioriteta Ministarstva odbrane i Vojske Srbije u narednom periodu. Vrlo je lako zaključiti na osnovu naknadne pameti ili da se izrazim u nekoliko vojničkim rečnikom biti general posle bitke, a daleko je teže u konkretnom vremenu, u konkretnim najčešće nenaklonjenim okolnostima donositi pravovremeno odluke koje su ispravne i uz to validne i u dužem vremenskom periodu. Ono što danas činimo mi u Ministarstvu odbrane, a i Vlada Republike Srbije u celini vodeći aktivnu unutrašnju politiku i politiku širokog spektra saradnje na međunarodnom planu, mora biti upravo takvo, sposobno da izdrži probu vremena i sposobno da i u vremenu koje dolazi bude takvo da predstavlja osnovu na koje će Republika Srbija i Vojska Srbije u okviru nje razvijati se u budućnosti. Vojska Srbije je prošla u posljednje dve decenije kroz izuzetno buran i rekao bih vrlo bolan period nečega što bi se moglo nazvati samosazrevanje, samoosvješćivanje čak. Posljedica tog unutrašnjeg samorazrastanja vidljivi su i danas, ali napori koje svi mi zajedno činimo i koji već daju rezultate, daju nam također za pravo da bez lažne skromnosti utvrdimo da put koji smo odabrali, put suštinske reorganizacije i sveukupnog osavremenjavanja vojske kao celine, predstavlja jedan i ispravan smer razvoja naših oružanih snaga. Istorijske činjenice koje suštinski određuju, nazovimo je tako, našu vojničku prošlost, sem što predstavljaju temeljnu osnovu našeg vekovnog opredelenja za slobodu, ujedno su i dokaz naše iskrene posvećenosti miru, toleranciji i želju za saradnjom sa svim narodima i državama. Samo narod koji zna sve strahote rata i ratovanja, koji je podneo tolike žrtve i razaranja, zna i da su mir, dijalog i dogovor zasnovani na uvažavanju i spremnosti na prihvatljiva kompromisna rješenja najbolji način za ostvarivanje strategijskih interesa i potreba. Neopterećena ideološkim okvirima, sa iskustvom nedaća koje ratni sukobi sobom nose, u konstantni proces unutrašnje reorganizacije i osavremenjavanja u svim aspektima njenog postojanja i delovanja, Vojska Srbije je danas postala cenjena i uvažena sila, spremna da kvalifikovano i kvalitetno odgovori na sve pretnje i izazove po bezbednost Republike Srbije i njene građane, ali i da svojim kadrovskim i drugim potencijalima aktivno učestvuje u izgradnji sistema kolektivne bezbednosti kako u regionu, tako i šire. Rečju, postali smo punopravni i uvaženi član celokupne civilizacijske zajednice kada su u pitanju aspekti opšte bezbednosti. Mesto i uloga Vojske Srbije nije moguće posmatrati izolovano od celine slike našeg društva. Promjene kojima težimo i koje već ostvarujemo, nužno se odražavaju i na Vojsku Srbije, usmeravajući i određujući smjer aktivnosti koje se kao prioriteti pojavljuju, pri čemu moram to sa ponosom da istaknem. U mnogima od tih aktivnosti Vojska Srbije ima vrlo aktivnu i visoko cenjenu ulogu. Danas u 8 multinacionalnih operacija Evropske unije i Ujedinjenih nacija angažovano je 214 pripadnika Ministarstva odbrane i Vojske Srbije. U odnosu na prošlogodišnjih 120, pri čemu bih posebno istakao upućivanje 130 pripadnika Vojske Srbije u sastavu čete u multinacionalnoj operaciji UNIFIL u Liban. Na ovaj način Ministarstvo odbrane i Vojske Srbije dostojanstveno prezentuju svoj narod i Republiku Srbiju. U ovoj godini nastavili smo sa školovanjem, usavršavanjem i stalnom edukacijom kadra u zemlji i inostranstvu,
kao i stranih pripadnika u našim obrazovnim institucijama. Na osnovnim akademskim studijama u Vojnu akademiju primljeno je 182 lica. Na integrisanim studijama medicine na Medicinskom fakultetu Vojno-medicinske akademije primljeno je 28 lica i promovisano 166 potporučnika i 165 vodnika, što predstavlja novu snagu i energiju sistema odbrane. Dame i gospodo, u godini koja je pred nama nastavit ćemo aktivnosti na izgradnji efikasnog i ekonomski održivog sistema odbrane koji usvaja najbolje bezbednosne standarde kompatibilne sa okruženjem, pri čemu posebno ističem. Nastavak započetih procesa opremanja i modernizacije Vojske Srbije u skladu sa raspoloživim finansijskim okvirima. Nastavak školovanja i edukacije kadra prema najvišim standardima u svetu. Podrška razvoju i unapređenju konkurentnosti odbrambene industrije Srbije kako na domaćem, tako i na stranom tržištu. Očuvanje standarda profesionalnih pripadnika u uslovima restriktivnog finansiranja. Nastavak učešća naših pripadnika u multinacionalnim operacijama van granica Republike Srbije pod mandatom Ujedinjenih nacija i Evropske unije. Dogradnja organizacijsko-formacijske strukture Ministarstva odbrane i unapređenje normativno-pravnog okvira kojim je uređen sistem odbrane i nastavak procesa usklađivanja propisa sa propisima Evropske unije u oblasti bezbednosti i odbrane. Gospodine predsjedniče, dame i gospodo, Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije će učiniti sve da Vojsku Srbije učini respektabilnom, vojnom snagom, naroda i države, zato vas pozivam da date svoj doprinos i pružite svesrdnu pomoć i podršku u našim nastojanjima i naporima. Još jednom se zahvaljujem svima vama koji svojim prisustvom obogaćujete današnji prijem uverenju da ćemo u narednoj godini ići putem napretka. Dobro vam zdravlje, svaka sreća vašim porodicama i neka je uspješna nastupajuća nova 2014. godina i svi praznici koji nakon toga slavimo. Živeli!